Evo, zaista ne može se u kratkim crtama sad reći, jer ispašće neke stvari, preskočiš neke ne. Imali smo, znači, 7 mjera koje je vlada u svom ekspozeu, u svom izboru promovisala, a to je poboljšanje konkurentnosti i produktivnosti naše privrede, održiv zdravstveni sistem, ukupna efikasna javna uprava, obrazovanje i tržište rada prilagođene potrebama privrede, demografska politika, savremene tehnologije, inovacije i digitalna ekonomija i na kraju evropske integracije, međunarodna i regionalna saradnja. Po svim tim mjerama vlada je već, evo imate to na papiru, određene stvari uradila, određena zakonska rješenja i tako dalje, a imate isto tako šta vlada namjerava i to što ste dobili na papiru se odnosi samo na prvi 6 mjeseci 2019. godine, to nije nešto što mi planiramo u naredne 4 godine. Prema tome donijeli smo i zakon o dječjoj zaštiti, vi znate da smo tu poslodavce rasteretili, da oni sad plaćaju 80% na bruto plate, odnosno 50% na neto plate i da je naša obaveza da već od 1.1.2020. godine to bude 100% na teret vlade. Donijeli smo zakon o izmjenama i dopunama zakona na dobit gdje oslobađamo privredne subjekte da ono što investiraju u novu proizvodnju, da to bude oslobođeno na kraju poreza. Donijeli smo zakon o igrama na sreću, donijeli smo zakon o fiskalnim kasama, donijeli smo zakon o efikasnoj kogeneraciji i obnovljivim izvorima energije, donijeli smo akcioni plan zapošljavanja za 2019. godinu, na današnjoj sjednici vlade donijeli smo akcioni plan za rješavanje pitanja u zdravstvenom sektoru i evo moram vam reći da je to jedna od mjera koja je najbolnija i koja je prepoznata kao takva u ekspozeu i mjerama vlade Republike Srpske. Evo na današnjoj sjednici vlade usvojen taj akcioni plan, mogli ste ga dobiti. Ministar zdravlja, gospodin Šerenić, je već od sutra taj plan da detaljno obrazlaže, to su tačno propisane mjere gdje mi želimo u naredni par godina, moramo ovo zaista da kažemo, u naredne 3 do 4 godine, da u ovom momentu dug naših zdravstvenih ustanova i fonda zdravstva je preko 1 milijardu maraka i mi to moramo sanirati, mi smo tačno napravili naš plan šta i kako radimo. Vjerujte mi da kao predsjednik vlade skupa sa svojim članovima kabineta osmislili smo, da kažem, metodologiju kako to da rješavamo i evo već danas mogu vas obavijestiti da ćemo od 1.1.2020. godine, zato što tad ide i nova budžetska godina i novo usvajanje budžeta, recimo najmanje 20 domova zdravlja staviti u sistem trezorskog poslovanja, a da bi to uradili moramo do tada očistiti njihove obaveze i dovesti na nulu. Ne želimo da ih prebacimo načelnicima i gradonačelnicima, pa da ide ona priča, e, država se hoće toga otarasi, pa da to nama da, pa da mi imamo probleme. Dovešćemo sve te domove zdravlja na nulu i predati u trezor i predati lokalnim zajednicama i to će biti projekat i siguran sam da